Zelena akcija već godinama uređuje devastiranu i napuštenu vojarnu na Veloj straži na otoku Šolti u centar za edukaciju na temu održivog razvoja i obnovljivih izvora energije. Trenutno se odvija seminar za buduće lidere ekoloških inicijativa u regiji jugoistočne Europe, preko 40 učesnika, i to mi se čini kao jedan od prvih pravih seminara gdje ćemo učesnicima moći ponuditi zaista kvalitetan odabir primjera konkretnih tehnologija za korištenje obnovljivih izvora energije na licu mjesta, budući da upravo instaliramo novi solarni sustav za proizvodnju električne energije iz solarnih panela i male vjetrenjače, a već smo prije napravili, iza mene se vidi sustav za grijanje sanitarne tople vode koji su de facto volonteri sami izgradili putem praktičnih radionica o solarnoj energiji. Pored toga ćemo početi koristiti biomasu za toplinske potrebe i pročišćavati otpadno jestivo ulje za proizvodnju biodizela. Lokalitetu omogućuje praktične uvide u tehnologije za održivi razvoj, ali i edukaciju o metodama javnog zagovaranja na području zaštite okoliša, jer mi se čini da je u stvari ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj regiji u stvari dosta velik nedostatak jakih organizacija koje su vične tehnikama javnog zagovaranja na području teme zaštite okoliša i jednog, ja bih rekao, jačeg utjecaja na javne politike.